Prvi deo prvenstva ekipa Pirotskog Radničkog završila je u vrhu tabele na visokom trećem mestu, a njihovi ovo protivnici zauzimaju 13. mesto na tabeli. Trener Belih kaže da nisu najbolje iskoristili zimsku pauzu jer su zaostajali na početku priprema, ali da će nastojati da zadrže kvaliteta na nivo igre i u prolećnom delu prvenstva. Osnov svega, osnov svih tih sportova je dobra i kvalitetna defanziva. Obavezno učestvovanje svih igrača u defanzivi i maksimalno E, igranje i e, ispunjavanje obaveza u defanzivi i posle toga normalno e, znati šta uraditi posle oduzeta lopta. Mislim da smo to radili na dobar način u, u jesnjem delu što pokazuje pozicija na tabeli. Ekipa Jagodine pokazala je silovitu igru u prvom kolu kada je na svom terenu savladala radnički pirot rezultatom 1-0. Nijedan bod nam nije pao sa neba i nijedan bod nismo uzeli da ga nismo zaslužili i debelo zaradili na terenu. E, tako da ja očekujem da tako bude i sad protiv Jagodine, pogotovo što su oni u nezavidnoj poziciji i sa izuzetno pojačanim igračkim kadrom u, u zimskom prenaznom roku i sad sigurno dolaze da od prvo kola uzimaju bodove koji će im značiti puno za, za opstanak u ligi i oni sigurno traže svoju šansu i u Pirotu da uzme bodove, međutim opet ponavljam za, za, za mnogo toga u Pirotu se pitao mi Utakmica 16. kola Prve Lige Srbije između ekipa Pirota i Jagodine igra se u nedelju od 14 sati na gradskom stadionu. Predstojećeg vikenda biće nastavljena i Omladinska Liga Srbije. Omladinci radničkog sutra igraju gostima protiv radničkog iz Niša, a utakmica počinje u 11 sati.